Budžet grada Užice za sljedeću godinu bit će 3,2 milijarde dinara, a gradski većnik Miodrag Petković rekao je na javnoj raspravi da je budžet planiran na realnim osnovama. Petković je istakao da su projektovani veći prihodi i da niko od budžetskih korisnika neće dobiti manje sredstava. 20 porodica koje su izbegle iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine dobile su ključeve stanova u Bajinoj Bašti. Sredstva od 364.000 evra za izgradnju 20 stanova su obezbeđena iz donatorskog fonda regionalnog stambenog programa, čiji je najveći donator Evropska unija. Godine su trebale ovoj državi da obezbedi da vaše potrebe budu na makar i spor, ali siguran način rešen. Predstavnici Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Čajetina i Agencije za bezbednost podelili su 42 autosedišta za decu rođenu u ovoj opštini u drugoj polovini ove godine. Savez za Srbiju organizovao je danas potpisivanje peticije kojom se zahteva obustavljanje sudskog i političkog progona Aleksandra Obradovića, uzbunjivača iz Valjevske vojne fabrike Krušik. Ne može peticija bilo kakve vrste odrediti da li će tužilac da postupa prema određenim radnjama kao prema krivičnom delu ili ne. Ali ovo očigledno ukazuje na nezadovoljstvo građana, jer ovdje očigledno nemamo nezavisne pravosudne organe. Užice će 2022. godine biti domaćin 59. MOSI igara, odlučeno je na redovnoj skupštini MOSI u Novoj Varoši. Posle pola veka svi sportisti iz Užica, ali i ostali Užičani, imaće prilike pred domaćom publikom u samom gradu da nastupaju i brane boje našega Užica. Fudbaleri Javora izgubili su u 20. kolu Superlige Srbije od Voždovca sa 1:2 u Ivanjici. Javor je poveo golom Petkovića u 23. minutu. Stani Savljević u 44. minutu izjednačava rezultat, a Đorđevski u 59. postiže pobednički gol za Voždovac. U 23. kolu Prve lige Srbije Zlatibor i Radnički igrali su nerešeno 0-0 na Švajcariji. Košarkaši Slobode pobedili su Novi Pazar sa 118:92 u 10. kolu Košarkaške lige Srbije na domaćem terenu. U istom kolu Zlatibor je poražen od Aleksinačkog Napretka u Čajetini sa 92:88. Na gradskom trgu Užicu otvoreno je klizalište koje radi svakog dana od 10 do 22 časa. Uz ulaznicu od 150 dinara dobijaju se klizaljke, a na ledu može da se provede neograničeno vreme.